Ono što svakako je jedan od načina finansiranja ovih projekata jeste kroz tu vrstu projekata javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije, pošto ne vidim suštinski na koji način bi bio strukturiran projekat kao čisto javno-privatno partnerstvo sa, da kažemo, public paymentom, već je to po meni isključivo finansiranje putem javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije ili kroz koncesiju. Ono što je važno reći da, a to pretpostavljam da svi znate, da taj deo zakonodavnog okvira je napravljen, on je u velikoj meri u saglasnosti i sa propisima Evropske unije, a opet s druge strane prilagođen nekim domaćim potrebama i domaćim institutima. Ono što takođe stoji kao činjenica da se tamo gde postoje sektorski zakoni primenjuju postupci istih sektorskih zakona u odnosu na zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Ono što svakako jeste značajno da ukoliko se strukturira kao koncesija, ta koncesiona naknada bi obuhvatila i rudarske naknade koje bi se plaćale u skladu sa zakonom o rudarstvu. Ono što karakteriše ovaj sistem finansiranja, ali svakako karakteriše polazište za realizaciju putem ovog principa, jeste da nadležna ministarstva bi suštinski trebala da iniciraju i nadležna javna tela da iniciraju realizaciju projekata i finansiranje projekta po ovom principu. Da bi, da kažemo, realizovali taj projekat po principu koncesije, suštinski bi morali da naprave sve neophodne studije i studiju opravdanosti davanja koncesije i sve druge studije u skladu sa pozitivnim propisima. Ako se krene tim putem, ono što treba znati jeste da jedna od stanica u tom postupku jeste dobijanje mišljenja od strane Komisije za javno-privatno partnerstvo, da li se konkretni projekat na taj način strukturiran može realizovati kao koncesija. Što se tiče nekih drugih, da kažemo, delova ovog pravnog okvira, treba reći da kada se realizuje po tom principu, izvinjam se, ja sam malo zagrcnuo, taj pravni okvir čine i uredba o nadzoru nad realizacijom takvog ugovora, što znači de facto nadzor od strane javnog partnera u takvom poslu ili koncedenta putem konstantnih izveštaja koji se daju javnoj strani, a s druge strane nadzor finansijskih organa u zavisnosti od nivoa vlasti koji je tu konkretnu koncesiju dao. Takođe, u tom pravnom okviru postoji i registar javnih ugovora, to jest registar tih ugovora o koncesijama, koji daje, da kažemo, mogućnost praćenja osnovnih obaveza predviđenih tim ugovorom i, s druge strane, doprinosi transparentnosti takve vrste aranžmana. Ono što je neka preporuka komisije jeste da se izvrši analiza dobijene vrednosti za uloženi novac, to jest value for money analiza, i komisija je donela metodologiju za obračun te dodate vrednosti u odnosu na uloženi novac, u odnosu na tradicionalnu eksploataciju određenog projekta od strane javnog sektora. Toliko za sada u nekom uvodnom delu, pošto su nam rekli da budemo relativno kratki. Ukoliko budete imali nekih pitanja, evo tu smo da odgovorimo. Zahvaljujem.